dame i gospodo, odigravanjem poslednje finalne utakmice ovaj 18. turnir Riđali Džebe 2014. posvećen šehidima koji se odigrava pod sloganom da se ne zaboravi, polako privodimo kraju. Ovo je jedan od najljepših turnira koji je završen u fair i korektnom takmičenju. Sve je išlo u prilog ovom turniru. Odigravanje utakmica na visokom nivou, prekrasno sunčano vrijeme i trud organizatora da sve protekne u najboljem redu. A sada slijedi uručivanje pehara, nagrada i priznanja. U pojedinačnom dijelu takmičenja stručni tim organizatora proglasio je najboljeg igrača Pašalić Aldin. Priznanje i nagradu da zlatarske radnje Ahmetović uručit će Mula Halilović Adnan. Za najbolje golmana ovog turnira proglašen je Ramić Hakija. Priznanje i nagradu dar zlatarske radnje Ahmetović uručit će Zlatan Riđal. Za najefikasnijeg strijelca turnira proglašen je Joldić Ale. Nagradu uručuje Edin Vidal. Izvinjavam se, nagradu će uručiti Mula Halilović Adnan. U nastavku proglašenje najboljih ekipa. Treće mjesto na 18. memorialnom turniru Riđali Džebe 2014. osvojila je ekipa Mustajbašića. Mi im od srca čestitamo. Pehar, diplomu i nagradu uručit će naš dugogodišnji donator i sponsor Samir Riđal. I njima, u ime organizatora i svoje ime, također od srca čestitam. Pehar, diplomu i nagradu uručit će Riđal Mehmed Alija. Prvo mjesto na ovogodišnjem memorialnom turniru Riđali Džebe 2014. osvojila je ekipa Asocijacija mladih Krivaja. Ja im u ime organizatora i svoje lično ime od srca čestitam. Pehar, diplomu i nagradu prvoplasiranoj ekipi uručit će Đerad Ćosić. Pozivam sve igrače prvoplasirane ekipe da nam se pridruže na bini. U ime organizatora svim ekipama na učešću, zatim uvaženim sudijama na fer i korektnom suđenju i našim mladim volonterima koji su svojim trudom dali poseban efekat ovom turniru. Posebna zahvalnost pripada mještanima Riđala i Džeba, organizacionom odboru i donatorima bez kojih ovaj trud ne bi bio niti imao ovu dimenziju. Dakle, želim da im se zahvalim i moram reći da nećemo ovaj puta pominjati ni jedno ime kako ne bi možda slučajno zaboravili neko koji ima posebnu ulogu i učešće u ovim donacijama. Ovim činom, dodjelama nagrada i priznanja, završavamo 18. memorialni turnir Riđali Džebe 2014. godine. U nastavku kulturno-zabavnog programa
zabavljavat će vas Kemal Hasić. Sve vas još jednom srdačno selamim i pozdravljam i vidimo se ako Bog da do godine na 19. memorialnom turniru Riđali Džebe 2015. Živi nam bili i neka nam živi naša domovina Bosna i Hercegovina.